Gledaoci, dobroveče iz sportske dvorane Miloš Mrdić u Trebinju. Ovdje je pred nama jedan od mečeva 19. kola BH Košarkaške lige, Leotar Promo. Meč u kome Leotar ima epitet blagog favorita, no Promo sa druge strane zna biti vrlo neugodan protivnik. U prošlom kolu je vrlo tijesno poražen od favorizovane Bosne. Dobre košarke. Koliko neizvjesnosti, to ćemo vidjeti, ali u svakom slučaju očekujemo lijepu košarkašku predstavu u kojoj, nažalost, neće uživati previše gledalaca. Nema mnogo. Dakle, počinje meč. Kod Leotara su petorke Milanović, Adžić, Šakotić, Albijanić i Andžušić. Kod gostiju Kalić, Cetović, Bajramović, Nezirić i Kembel. Visoki Amerikanac Kembel je na poziciji centra. On će voditi borbu sa centrom trebinjske ekipe, Daškom Albijanićem. Prvi napad će imati košarkaši Leotara. Kažem, tu je Andžušić. Uvijek ta trojka odlično dođe za samopouzdanje i vjerujemo da će tako i biti za ovog košarkaša Leotara. Kako je Leotar igra i sigurno svojim zalaganjem doprinosi boljoj igri trebinjske ekipe. Prvo s druge strane ima jednu ekipu sastavljenu od mahom domaćih igrača uz Kembela, naravno. Evo sada Trebinjci pokušavaju kontru, Andžušić sam asistira Milanović. Odmah je Leotar došao do brze prednosti od 5-0. Vidjet ćemo koliko će... ...gosti u napadu. Tu je sa brojem 22 bio Nezirić, ide lopta na Kembela, Kembel pored Albijanića, tvrd izbačaj, ali uspješan Kembel. Ova je lopta imala dobru putanju po košarkaše iz Donjeg Vakufa i poen je prvi na utakmici za gost. 5-2. Šakotić opet za 3 poena, ova neće proći, ali je tu Adžić. Dobro platio, sada napravio grešku, malo ne dekoncentracije. Ali sve je to u žaru borbe, tako da jasna je i poznata njegova energija koja je nastupao u svakom meču, pa tako i u ovom u duelu. Igra se malo više od minut i po, prva četvrtina. Sam je za 3 poena ostao i pogađa, vrlo siguran. Koji je to momak bio, igra sa brojem 5, mislim da je set sa 5 Bajramović, ali da, Bajramović će mu pisati. Iz Kembela ne može i gubiti loptu Bijanić. I gosti dolaze u posljed lopte 7-51 do kraja prve četvrtine. Leotar je dobro krenuo, imao 5-0. Gosti su već do egala. I pokazali da neće biti lak plijen za Trebinjce u ovom meču. Trebinjci ganjaju pobjedu nove... ambicije trebinjske ekipe u ovogodišnjem šampionatu. Sada opet za 3 poena, mislim da je ipak nagazio, nije pogodio. Igrači sa brojem 5, Benjamin Beramović. Leotar u napadu na poziciji playmakera Andžušić. Lijepo je sve uradio, iskoristio je blok u prostoriju. Dribling više, ono Andžušić ne može tako da prođe nigdje.
Abić za 3 poena, gazio je liniju. Defenzivka je dobio loptu, tako da prošlo su 3 minuta prve četvrtine. 5-5, rezultatski egal. Jedino što više leži na jednu ličnu grešku i tu je napravio Stefan Adžić. Poprilično, da kažem, meka utakmica ovim prvim minutama. Nema ličnih grešaka od strane Proma, Leota jednu slučajnu. Ukršteni dvokorak igrača gostiju sa brojem 3, to je Septović. Lijepo je prošao, ali nije pogodio. Idemo na novo slobodno bacanje, za prvo u ovome meču stvari, za ekipu iz ekipu Proma. Sad pokazuje sekunde, će se igrati još u prvoj četvrtini, a na liniji slobodnih bacanja Erman Sertović. Prvi put, vrlo precizan, gosti su u prednosti 6-5. Ponovo Sertović. Otare u skoro 2 minuta, ne pogađa što se tiče košgetarskog učinka, veoma slab. Da vidimo sada Sertovića, opet vrlo precizan, njegov drugi poen. 7-5, vode gosti. Albijanić, izvukao se ovdje na liniju 6-75. Andžušić, dobro ga je ugosti, evo Albijanica. Adžić za 3 poena, da li će pogoditi? Nije baš bila dobra pozicija, ali hvata Milanović i bilježi skok u napadu. Sada su gosti za... Sam je bio i pogodio. Adžić Milanović, evo tad ponovo vodi 8-7. Pola koša prednosti za ekipu iz Trebinja. Dobro, sada pratio igru Albijanić. Kako prešku pravi Armin Kalić, to je prvi prekušaj za goste. Promjena će biti kod gosti u igri. Sada je ubijeni. Za Leotar, dobro se ovdje izborio i borio Milanović, ali nije došao u posjed lopte. Da vidim samo ko je kod gosti ušao u igru, ušao je, samo da vidimo. Milanović bacuje peti poen, traže gosti grešku uvođenja lopte, u igru je kod gosti Dino Alkić, kapitan ekipe. Prvi prekršaj Alkića. Obi ekipe imaju po 2 prekršaja. Leotar je 7, 5 minuta i 45 sekundi do kraja četvrtine. Milanović prekrižan. sekundi, 11-7, vode Trebinci. Nova izmjena kod gostiju. Evo izmjene, Čavak je napravio. Prilika da gosti, sada prekšaj pravi Andušić. Upravo na momku je ušao u igru, to je Mento Čavak. Da upišemo i Andušiću prvi prekršaj na utakmici, treći faul Leotara, 11-7. Mlad igrač sa brojem 10, Mento Čavak. Evo ga sada on u posjedu lopte, spušta na Kembela, pored Kembela dobra odbrana Albijanića, ne može Kembel da prođe, traži put, ali je gotovo. Sada, kako je sada Milanović, bit će to prekršaj. Mentu Čavak pogađa za 3 poena, kao da je čuo i on, njegove kolege, moju kritiku. Pogodili su za 3 poena i smanjili prednost Leotara na minimalnih 11-10. Andžušić sada
nije bio prekršaj i dugosti u napad. Sa brojem 6 sve je lijepo radio Dino Alkić, a prekršaj je napravio. Samo da vidimo ko će podići ruku u ekipi Leotara. Zaško Albijanić, da li je to njegov drugi prekršaj? Da, drugi prekršaj Zaška Albijanića. Mislim da bi mogao brzo Ninković u igru. 4 prekršaja Leotara, 3 kod gostiju. Pogađa Dino Alkić, prvi poen, gosti su poravnali rezultat, 11-11. I novi pokušaj, košarkaša gostiju sa brojem 6, kapitena ekipe Dina Alkića. Dino je do sad ubacio jedan poen, sada i već drugi, vrlo sigurni srednje zlobne bacanja gosti. I nova izmjena kod njih. Izaći iz igre Campbell. Malo će biti brža ekipa, ali niža i sigurno manje snažna nego sa Campbellom. Evel Hadži Selimović je u igri. Albijanić. Hadži, da vidimo njegov odgovor. Ponovo je lopta na Milanovića, lijepo mu je spustio loptu. I opet Milanović ubacuje, ovo je njegov osmi poen, odličan Milanović, ali treba reći da je Albijanić jednu sjajnu asistenciju uputio. Bit će izmjena kod Leotara, izaće iz igre Adžića, ulazi na parket, ne, ipak Andjušić, a na parket će Nedeljko Košanin. Sada ćemo da vidimo kako će se snaći Košanin u svojim prvim minutima u ovom meču. Milanović pokušava, pogađa 9. poen odličan Milanovića, nema šta, i ona izmjena o kojoj sam govorio. Albijanić izaći, a na parket je ušao Đorđe Ninković. Ima Leotar ta dva, da kažem, tornja pod obručima Ninkovića i Albijanića, sigurno djeluju poprilično samouvjereno jedan i drugi u igri, a sada da ne može ovdje proći, sada, evo Ninković je u poziciji lopte, ništa, lopta za Leotar, da, lopta za Leotar, sudije ovog meča su Mario Jurković, Mario Šutal i Jasmir Kajan. Da vidimo sada kako će Leotar ovaj napad riješiti, ima plus 2, ide Košanin, to je njegova pozicija, a šta je sada uradio? Opet izborio je ovu loptu. A zašto sada protestuje? Ne znam zašto protestuje, zaista igraš gostu sa brojem 3 Sertović. Ovo je bila lopta za Leotar, vidjelo se, odmah su odustali od protesta. Čista lopta za Trebince. Promašio jedan dobar napad Košanin. Ide lopta na Ninkovića, pa na Šakušića. Košanin, dobro odvajaju gosti, prate akciju Leotara. Šakušić nije pokret, njegov potez. Da, ali i jedan korak više, sudije su tako dosudile, ispravno 14-12, 3-25 do kraja prvog poluvremena. Leotar vodi, ali Leotar siguran sam može zaista mnogo bolje od ovoga što je prikazao ovih prvih 7 minuta. Vidjet ćemo kako će biti nastavak igre. Mada, opet kažem, ekipa Promaje nije nimalo naivan protivnik. 14-12, Ernan Sertović. Ide lopta, pokušao je da pronađe na krilu Čavaka. Šakočić, pravi prekušaj kod ekipe Gošiju. Samo da vidimo koji je to broj. To je igra sa brojem 6, Dino Alkić, njegov drugi prekušaj. To je 5. prekušaj kod gostiju. Izaće Čavak, neće. Milanovića malo odmoriti, Bojanić je u igri, odlična partija Milanovića u prvoj četvrtini, zaista 9 poena, pa više od polovine za Leotar. Šakutić precizan, njegov 4. poen i 2 poena je ubacio Andrušić, da to kažem. 13-2-15, tako je. Ponovo Šakutić. I još jednom vrlo uspješan, staložen i precizan. 16-12 od ekipa Leotara, gost su napadu. S
Sertović. Ide lopta na krilo, tamo pokušava da prođe, ali ne može u ovom trenutku. Alkić hvata i loptu prošaču Leotar, evo prilike da povedu sa najvišom razlikom do sada. Plus 4 je trenutno, da vidimo da li Leotar može još i više. Šakotić. Lijepa, ovo. Ispada lopta iz ruke panu Adžiću. Aplauzi dolaze na njegovu adresu. Imao je par zaista grešaka mladi Adžić, ali gdje je mladost, struje i energija, nekad čak i višak energije, tako da su moguće i dešavaju se greške. Romaju napadu, 2:15 do kraja. Leotar traži još jednu dobru odbranu. Sertović. Sada je dozvolio Šakotić, jednostavno je pustio da šutira. Mislim da je bio to Alkić, bit će izmenu Leotar, Milidragović je na parket, a Adžić iz igre. Evo Milidragovića, bio je prošle utakmice poprilično nervozan i imao, mislim, dvije tehničke greške u utakmici u Trebinju. Opet kažem, veliku energiju ulaže u svaku utakmicu, pa energija sasvom donese čak i tehničke greške. Lopta na Ninkovića, ima prednost u visini Ninković u odnosu na Bajramovića. Bajramović pravi prekršaj. Iće Ninković na liniju slobodnih bacanja, to je već ispunut u gosti bonus, Leotar još uvijek nije. Šesti prekršaj gostiju. Lijepo su rasporedili svoje poene, ali nedovoljno za Leotar. Davidio Ninkovića koliko je precizan sa linije slobodnih bacanja. I ubacuje svoje prve poene. 17-12. Još jednom Đorđe Ninković. Opet precizan. Drugi poen. 18-12 Leotar ima najveću prednost u dosadašnjem delu meča. Minuti 45 do kraja prve četvrtine, naravno Mensur Čabak sada vodi igru gostiju. Sertović do kraja napada 9 sekundi. Sertović pravi prekrušaj. Sedmi prekrušaj gostiju, a roster im je poprilično, da vidimo, 60 igrača je tu, dakle dva manje od predviđenog. A već sada 7 prekršaja, što naravno baš i nije, da kažemo, dobro. Leotar u napadu, Milidragović. Ide lopta, neće. Opet je prekršaj gostio, čulo se kako je ruka po ruci udarila. I ovdje do našeg mikrofona, bit će Milidragović sada u prilici da poveća svoju prednost, svoj, da upiše prve poene, a Dino Alkis, mislim da je to njegov treći prekršaj. Po mojoj evidenciji. Osmi prekršaj gosti u prvoj četvrtini. Morat će, gube 6 razlike, a morat će smanjiti agresivnost odbrani. Milidragović ubacuje prvi poen, Leotar polako stiče i povećava tu svoju prednost. 18, 19, 12. Ovo je kutu mašuje, ali Leotar na plus 7 na minuti i 20 do kraja prve četvrtine. Gost u napadu Sertović. Čuva ga Milidragović. Opet su Trebinjci skopali loptu. Košanin ukršteni dokorak. Lijepo. Derek Košanin i mora trener gosti Admir Džihan da zatraži time out 21-12.
tačno do kraja prve četvrtine. Leotar ima plus 9, ali ono što goste mora više da zabrine je 8 ličnih grešaka u prvoj četvrtini. To sigurno nije dobro. Leotar može agresivno da igra, ima i širi roster. Campbell, sada pored njega je Ninković, čvrsta odbrana Đorđa Ninkovića za 3 poena, neće pogoditi, to igrač gostu sa brojem 12. Sa brojem 22 je Inad Nezirić, dobio je šakuć, jedan udarac u lice, ali nastavlja se utakmica. Nisu to sudije ocijenili kao prekršaj gostiju, Leotar u napadu. Mini Dragović, Kočanin, Šakotić, Ninković i Bojanić u ekipi. Lijepo ta lopta putuje. Mili Dragović pokušava za 3 poena, čista pozicija iz ugla, iz kornera. Nije pogodio, ali to čini mi se kupi Leotar, nije ovom trenutku i važno. Dobra igra Tevinjaca, sada Mili Dragović vrlo agresivan odbran, čekat će tamo Sertović kraj napada da pokuša pogodi, ali tu je tunel igrača Leotara, sve je dobro radio Sertović i pogodio je. Sa brojem 33, Evel Hadži Selimović, 21-15, sve je Leotar dobro odradio, ova odbrana. Sertović i pogodili su gosti za smanjenje prednosti Leotara. Između dvije četvrtine u ekipi Roma nije večeras Antonio Vejd, još uvijek ne znamo šta bi moglo biti u srijedi, zašto momak sa brojem 2 u dresu iz ekipe Roma nije tu, ali jesu ostali momci koji su, kažem, opet došli na 8 ličnih grešaka u prvoj četvrtini. Da vidim sad, opet Leotar, vrlo agresivan odbrani, ide lopta na Campbella, pored Campbella je Ninković, ali Campbell, lijepa centarska tehnika. Četvrti poen, Alonzo Morning Campbell. Alonzo, kada se kaže ovo ime, odmah meni Alonzo Morning dođe na pamet. Sada je lopta na Bojanića, sam je za 3 poena i pogađa Vuk Bojanić. 24-17, Leotar vrlo agresivan sad ovim trenucima, jaka odbrana Trebinjaca i plus 7 na rezultatskom kontu. Kod gostiju nema promjena puno, tu je Sertović, tu je Campbell, tu je Bajramović sa brojem 22, tu je Nezirić. Ovo što je sada pokušao, ide Košanin. Brze noge, brze ruke, Mili Dragović ubacuje treći poen, ali prelijepa asistencija Nedeljka Košanina i vrlo atraktivna i što je najvažnije od svega, konkretna i efikasna. 26-17, Leotar ima plus 9. Sada ne mogu gost da se snađu, pravi prekršaj Ninković. Mislim da je ovaj
prekršaj je bio slučajan, ali da je bio, bio je. I odmah ćemo ga upisati visokom centru Leotara Đorđiju Ninkoviću, 26-17 na liniji slobodnih bacanja, Hadži Selimović Evel. Prvi put uspješan, četvrti poen Hadži Selimovića. Novi pokušaj za gostujuće košarkaša sa brojem 33. Peti poen. Hadži Selimović je najspješniji, najefikasniji svoj ekipi, ima 5 poena. Rasporedili su gosti te svoje poena, Leotar ima plus 7 i sigurno drži prednost. Bojanić putuje olovka preko zone gosti u kojem je rizičan pas, ali Košanin. 4 sekunde kraja napada, ima Bojanića, samo Košanin za 3, vrlo siguran, sam uvjeren, peti poen Nedeljka Košanina, sjajno je to, vidjelo se da je siguran ono što radi i evo sada gosti u napadu, dobro odbran Leotar, upravo Košanin i Bojanić. Teško će ovdje proći Bajramović pored Bojanića, vrlo snažan. Pičelična greška za Bojanića, da mu upišemo prekršaj. 29-19 uvodi ekipa Leotara. Kalić je ponovo na paketu, a Hadži Selimović izašao iz igre, mijenja trener gosti Admir Džihan, traži petorku koja može da parira Leotaru, ali vidi se da ovo igre da nedostaje Antonio Vejić gostima. Ovo sada sjajna tehnika. Odlično, odlično su gosti završili akciju. Bio je sjajan Sertović ovom driblingu, a pogodio je, samo da vidimo. Gade Ninković poziciju. Nije pogodio, a prekršaj napravio Campbell. To je Campbellu, ako se ne varam, drugi prekršaj, tako je. Leotar ponovno napad, 29-21. Anđušić za 3 poena, neće ovo ući. Pokušava da uhvati tu loptu Ninković, došao je do nje. Ide vam Košanin, izgubio je balans, vidio da neće pogoditi, ali tu je Bojanić uhvatio novi napad, treći napad za ekipu Leotara. U ovom napadu, da kažem, Košanin. Sve je lijepo, zašto? Andjuš je dobro poslao loptu, imao je ovdje slobodnog Milidragović, ali nisu odlučili da realizuju taj napad tribinci, nije stvari Košanin to vidio, lakše bi bilo sigurno da je Milidragović koji je bio sam na šutu za 3 poena pokušao da realizuje ovaj napad, pokušao je Košanin, ali nije uspio, evo sada napada za goste. Greška Kalića, a tu je bio pored njega i Bajramović. Nije dojedno smo griješili i lopta za Leotar. Leotar je na plus 8. Sada vidi jedan razgovor Džihana, mislim, sa Kalićem. Onako na daljinski i Košanin. Da li će ovo biti poeni? Neće, ali hoće prekušaj. Da li opet Campbell? Čini se jedne zgodne doskočio, ali on zove Campbell. Sveći njegov prekušaj. E, to je već problem za gosta. Adžić je u igru, Dragović iz igre. Ima Leotar, zaista širok roster. Na liniju slobodnih bacanjaca je Košanin. Kažem širok roster Trebinjaca. Izlazi Campbell. Mora jednostavno Džihan da ga zamijeni. Tamo sada će doći do rotacije na centarskim pozicijama. Definitivno Leotar ima tu veliku prednost. Campbell je dominantan. A Košanin promašuje. U igru je ušao Dino Alkić. Momak koji ima 3 prekršaja. Po mojoj evidenciji, mada nisam siguran.
da sam tačan, ponovo Košanin. Ovaj put mnogo sigurniji, šesti poen Nedeljko Košanin. Ima ponovo Leotar plus 9, 30-21, Kolić, Kalić, oprostite. Dobar pik sa Pajravovićem, Ninković pravi svoj drugi prekršaj po mojoj evidenciji, koja je ovaj put ispravna. I odmah ide ta izmjena, Ninković izlazi van igre, dobro odigra ovu dionicu, vrlo dobar Ninković, a na parket ulazi ponovo Albijanić. Tu su oni sa visinom, mislim da je Bajramović u ovoj, Benjamin Bajramović u ovoj, u ovom odnosu snaga centar za ekipu iz ekipu Proma, promašuje Bajramović, 30-21 vodi Leotar. Ovdje u debelom offside-u, košarkaško na tako kažem, Andjušić, to znači ako uhvati eventualno ovu loptu neko od košarkaša Leotara, a neće, Bajramović ubacuje šesti poen, najefikasniji kod Proma, mogao bi Andjušić zatrčati kontru, to se nije dogodilo. Adžić. U, kako lijepo radio sve Bojanić. Sve osim najvažnije, šuta. Nagađe liniju, košarkaš gostuje Bajramović. Sve je lijepo radio, okrenuo protivničkog igrača na petoparcu. Igrač Leotara, Vuk Bojanić, ali nije završio akciju kako treba. Lakši dio posla, nije mu pošao od ruke. Teži je bio skoro pa briljantan. Adi, da li će sada pogoditi svih poena? Hoće, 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 hoće. Povikao je Košanin u jednom trenutku, ajde, znači, svi su jedva dočekali da proradi i proradio je Stefan Adžić. A sada Andjušić pravi prekršaj. 5.22 do kraja četvrtine. Gošt je napad, ali pored njega je Vuk Bojanić, ide lopta na Kalića. Evo sada je ostao sam za 3 poena i pogodio. Vrlo precizan, Ernan Šertović. Dao je 33 poena Bosni. Ima poene rukama, to je činjenica. A sada Košanin ubacuje, vrlo, vrlo raspoložen za igru. Nedeljko Košanin, 8 njegov poen. Imao je tamo Ičalić šta da kaže Stefanu Adžiću, nešto je pogriješio, ja nisam vidio šta, vjerovatno u preuzimanju odbrani, a sada Košanin, da li će poništiti i nivelisati onu trojku Sertovića. 35-25, Nedeljko Košanin, precizan, 9. poen, on i Milanović su najefikasniji ekipi Leotara. 5 minuta do kraja druge četvrtine ili prvo poluvremena, gosti ponovo napadu. Bajramović, mora se Sertović mnogo bolje čuvati, kašika sada Adžić, drži se, vrlo agresivan Adžić. Lopta za Leotar, Bojanić i Albijanić, sada mislim da Ičelić mora biti zadovoljan ovom odbranom Stefana Adžića. Evo ga, u posjedu lopte, ide ponovo na Košanina. 10 sekunde kraja napada, Albijanić, Andjušić za 3 poena, može, ovo ide dobro, hoće. 5. poen, Leotar je na plus 14, 39-25.
Sigurno je da je odlazak Jordana Watsona iz ekipe Proma dosta uticao na, da kažem, pobjednički mentalitet ove ekipe. Ostali su tu Wade, ako nije otišao i Alonzo Campbell. Ta trojka Amerikanaca je, da kažem, bila jedna od snaga ekipe iz Donjeg Vakufa. No, evo, koga nema, bez njega se može i mora, tako igra Promo. I evo, tri zadnja poraza, ako se ne varam, posljednja pobjeda je bila protiv Mladost iz Mrkonjić grada. Moraju nešto promijeniti, hoće li im poći to za rukom u Trebinju, ne znamo. Dobra sada kretnja Kalića, idu u gostu napadu, ne može, Adžić, lijepo je to prošao, daj mi šta ću raditi. Nije pogodio. Nije pogodio, 39-25, sada će izmjena kod Leota, izlazi odličnim košanim, zaista sjajna partija ovoga momka. Nikad on neće podbaciti, makar ako ništa drugo brojkama, onda energijom, uvijek je prisutna energija kod njega. Baš kao i kod Stefana Adžića, 3 poena za sada, da vidimo šta može iz slobodnih bacanja. Stefan Adžić, vrlo precizan, 4 poena. Četiri minuta tačno do kraja poluvremena. Leotar ima plus 15, velikih plus 15. Ponovo Adžić i još jednom precizan, 5 poena Adžića. Milanović je ponovo igru. Bajramović. Ne može, pa ne može to, baš ne može baš tako. I nogama i rukama, ali hajde de. Igrali su s nogama i jedan i drugi košarkaš, ali sudije su vjerovato napravili kompenzaciju, upisao je svoj poen Dino Alkić. Leotar ima 41-27, plus 14, ne, 40-27. Šakotić ide lopta na Andjušića, 3 sekunde kraja napada i sada griješi Andjušić u predaj lopte. Dobra asistencija, ubacuje Kalić prve poene. Sada Leotar malo sporo odigrao napad, gosti iskoristili vrlo agresivno i preuzeli kontrolu nad loptom i došli do novih poena. Andjušić. 12 sekundi do kraja napada, Leotar sada vrlo sporo napada, Šakotić. Do loptena Bojanića. 3 sekunde do kraja napada. Morat će Bojanić da šutne i tako to bi se biva. Neizgrađena pozicija, loš napad Trebinjaca, mislim da bi mogao. Dobro, gosti igraju i evo, morao, da rekao sam, Ičarić će zatražiti sigurno time-out. Ove četvrtine, evo da malo pogledamo i statistiku. Promo, dakle, u posljednja 4 kola ima 1 pobjedu i 3 poraza. Leotar sa druge strane isto tako, ali Leotar ima malo teži raspored i teže protivnike. No, vidjet ćemo šta će sada da pokaže ovaj napad što se tiče koračaša Leotara. Milanović je bio u poziciji, nije uspio. Alkić je napravio prekršaj,
2 minuta i 30 sekundi do kraja duge četvrtine. Milanović nakon dužeg vremena zaista nije ni igrao. Ej, ohladila se ruka, naravno. A moram reći da je trenutno najefikasniji u BH u košarkaškoj ligi, upravo košarkaš Proma. Edvan Sertović koji ima u prosjeku 21,4 poena po utakmici, što je, vjerujte, jedna zapažena statistika. No, kako je nekad govorio Zvonko Mihajlovski, da je statistika kao mini šuplja. Mnogo toga nagovještava, a ništa ne pokazuje, ali pokazuje da je Edvan Sertović najefikasniji u prosjeku igrač. U ovom meču za sada je bacio 5 poena, ali dugo je to do kraja. Lijep sada prolaz, lijepo je prošao pored Šakotića. Je Enan Nezirić. Što se tiče asistencija kod ekipe gostiju, čovjek koji nije tu, otišao je. Sjajni Jordan Rashawn Watson, imao je 91 asistenciju. Do sada ili u prosjeku 5,7 po utakmici i sigurno je njegov odlazak za goste bio, a skoro pa ne nadokazuju kod bitak, sad nam bacuje se dvije iz prvi pojent. Ovdje je Nikola Kuzov, bivš igrač Bajotara, je sa asistencijama koji je otišao iz Proma. Bio je jedan najboljih igrača, među 10 najboljih asistenata Premier lige. Šaputić, ovo je čor je zalaz. Ne, ne, ne je prošao ovaj napad, istekao vrijeme. Podaju tako što je statistika Šaputić je tu u dođe od ostalih. Kod svih postova, kod gostiju nema niko među prvih 10, kod Bajotara je Albijanić tu, ali da vidimo što vratimo, da sklonimo što statistike, da se vratimo rezultatu. Bajotara ima plus 10 gosti i loptu u svom posjedu. Prvu četvrtinu završili sa Mirovićem, kako sada lijepo igraju, no izgubio je kontakt s loptom na trenutak, dovoljno da izgubi koncentraciju, upravo Sertović, ide lopta za 3 poena, lijepo šutira, ali sada je Leota, nije miljenik sreće, ubacuje Alkić, 8 poen. Leotar je pao u igri u drugom dijelu ove četvrtine, to je činjenica, 42-34, imao i 16 poena, sada je pao na 8. Nešto je mora promijeniti, da vidimo šta će raditi sad Zrebinić i Šaputić. Ovo je njegova pozicija, njegov prodor i njegovi pojeni. Sedmi njegov pojen. Ponovo je Leota na plus 10, ali kažem, evidentan je pad u igri. U drugom dijelu, u druge četvrtine, još minut do kraja. Ajde, imajte šta da kaže, sigurno svojim zabranicima. Trener Ričelić. Baramović. Promašuje ovaj šut, otvor, skoro pa otvoren šut. Leotar u napadu, umalo sada da ne izgube loptu Trebinci. Da vidimo kako će rešiti ovaj napad. 13 sekundi do kraja. Albijanić i Delota Nadžica. Za 3 poena Stefan Nadžić. Da, kao, kao. 8 poen Stefan Nadžica. Moram opet ponoviti da zaista volim njegovu energiju koju pokazuje na terenu, na parketu. 3, umalo sada da vidim šta će gosti raditi. Imaju igrač taj faktor koji može da donese pobjedu. To ima u rukama Stefan Nadžić. Definitivno. Sada pravi Milanović prekršaj. A posljednji napad će rukovoditi Košanin, izaće Albijanić, 6,5 sekundi, vjerojatno je u pitanju neki specijal za Trebince. Vrlo niska petorka u kojoj je Milanović najviši, Košanin, Andžušić, Adžić i Šakotić, sve šuteri koji mogu da pogode, imaju u rukama te poene, da vidimo sada ubacuje Alkić, 9 poen. I još jedno bacanje za gostujućeg košarkaša, kapitena ekipe. Promašuje, ide lopta za Leota. Zavijem šta će raditi. Košarni, Andjušić. Gubi loptu, ništa ovog napada. Završeno je 77-36.
Leotar je došao u prednost od 11 poena, ali sigurno može bolje. Toliko za sada.
Evo nas ponovo u direktnom prenosu, poštovani gledalci, utakmice Leotard Promo. Malo ćemo pogledati statistiku šta kaže što se tiče jedne i druge ekipe. Najviše nas interesuje broj ličnih grešaka kod jedne i druge ekipe, pa ćemo pokušati malo da vidimo kako te sve stvari izgledaju. Pokušao je Leotard sada da krene, vratimo se malo kasnije toj statistici. Leotard je pokušao odmah prvom napadu da poentira. Albijanić, Milanović, Šakotić, Milidragović i Košanicu. Kod Leotara u gostiju Kalić. Sada pravi prekšaj Milidragović. Dakle, ja da kažem, kad smo već tu o ličnoj greši kod ekipe Leotara. Milanović ima jednu. Adić također jednu. Evo je sada napad gostiju. Pogađa vrlo siguran Alkić, 11. poen. Šakutić jednu, Albijanić dvije. Andžušić također dvije, Ninković dvije, Bojanić jednu. Šakutić ide lopta do Albijanića. Prekršaj je napravio Ernan Sertović. To je njegov drugi faul. Kalić ima dva, Cetović dva, Bajramović dva, prekršaja Nezirić jedan, Kembel tri, Alkić tri i Hadži Selimović jedan. 47-37, ponovio Leotard na plus 10, a na liniji slobodnih bacanja Albijanić ubacuje jedan. To su njegovi prvi poeni na utakmici, Daško Albijanić. Alkić pa ide lopta prema Neziriću. Nezirić, ovdje dolazi sada Kalić, čini se većina lopta ide upravo prema njemu. Sekunda kraja napada, sada je pokušao da pogodi, dobro odbrana Leotara, pokušao je da pogodi, mislim da je to bio sa brojem 3, Sertović nije pogodio, lopta za Leotar, dobro odbrana Trevinjaca. Od gostujućeg napada, Milidragović, gradi se tu Milanović, neće lopta Šakotić za tri poena, nije šutno, ide Albijanić. Lijepa akcija Trevinjaca. 50-37 od Ileota. Gost igraju bez Kembela, koji ima tri lične greške, sačuvao ga je Džihan za drugo poluvrijeme, ali koliko će to baš poći za rukom da se odbrane gosti. U ovome čućemo sada Milanović lijepo prati akciju gostiju. Oh, sada pravi prekršaj. Mislio sam da je izgubio loptu Albijanić, ali je podigao pošteno fer i sportski ruku Ernad Enezirić. Prekršaj za njega, njegov drugi prekršaj. Napad za Leota. Za Šakotić. Nagazio liniju, da. Nagazio liniju Šakotić. Da li je samo skokova Leota, da li je moguće, gost imaju svega 9 skokova, a Leota... 18, pa da, to je bilo prilike tako. Leotar ima prednost i snaga je na njihovoj strani, visina također. Sada dobro, lopta prema Alkiću. O, ne. Bio je tu Albijanić da zaustavi napad gostiju. 2 minute i 30 sekundi je prošlo od početka treće četvrtine. Kao da je već utakmica ušla jedan miran ton. Možda je previše rano za moju jednu takvu ocenu, ali čini mi se da Leotar je stao na loptu da igra sigurno. Sa lopta na Milidragovića za 3 poena, nije imao taj balans, ali hvata Albijanić, a ne mogu Albijanića da zaustave gosti. Sada pravi prekršaj Bajramović. Ovo je njegov
treći prekršaj, dosta igrača sa tri prekršaja kod gostiju i Bajramovića među njima. Alkić je tu, Kembel takođe, a da vidimo Albijanica sa pozicije slobodnih bacanja, ubacuje 4 poena. I još jedno Albijanić, Raško Albijanić. Opet prezidan. I Malevka ponovo plus 15, 52, 37. Pravi prekršaj Milanović na Bajramović, dobro su gosti izigrali odbranu Leotara. Lijepa akcija i asistencija prema Bajramoviću, a lopta se izmigoljila otprilike iz obruča. Milanović pravi svoj drugi prekršaj, a Bajramović će pokušati da smanji prednost Leotara. Prvi put uspješan. Sedmi njegov poen, novo slobodno bacanje, nova prilika. Bajramović, siguran. Pozvan što stikeru šesti poen, po meni osmi. Neće to naravno ništa promijeniti, osim te statistike. Sada umalo da izgledu Lovku Milanović, jedan Luka Mirdragović, ako će sam uvoj za tri poena. Prekršaj pravi Nezirić. Da vidimo koji je to njemu prekršaj. Mislim da je drugi. Četvrti, ali mogu se. Tako kaže zapisnički sto. Četvrti prekršaj za Nezirića. Albijanić, Košanin, pa Šakotić. Ako ako gosti, sada. To je ona akcija Šakotića koju su pročitali gosti. Ali ima Leotar još 7 sekundi. 52-39. Imaće 7 sekundi do kraja napada. Košanin, Šakotić. Milanović hvata svaku loptu, odlična partija Milanovića, vrlo raspoložen za igru večeras, ima 12 poena i nekih 7-8 skokova. Ne mogu mu zaista gosti iz Donjeg Vakufa ništa. Kalić, sada dobra igra u odbrani Košanina. Albijanić hvata loptu, ide Šakotić, neće ovo proći. Za 3 poena Košanin sam je, ali tu je... Da, da, bit će lopta za ekipu Leotara. Sve je promašio sada Mirdragović, sam njemu nije jasno, ali se izborio za loptu, što je možda još važnije. Kalić izlazi na parkat, je ponovno paket, je ponovno mladi igrač, Čavak. Kod gosti u igru nisu ulazila dva igrača, Ugarak i Imamović. Sada prekšaj pravi Milanović. Treći prekršaj za Milanovića. Lopta u posjedu gostiju, 6 minuta do kraja četvrtine. Alkić. Pa ide lopta na Sertića. Sertovića. Dobro je sada Bajramović skočio i ubacio. 10. poen za njega. 54-41, Leotar je ponovo u vojstvu sa 13 poena. Ninković je u igru i misli Mađić. Treba ta Mađićeva energija u ovim trenutima, sigurno. Šakotić. Kakav nedostatak komunikacije kod Leotara. Izlazi Albijanić, Ninković je u igru. Nije sada Košanin uhvatio ovu visoku loptu kod gostiju, a sada kod gostiju ponovo ulazi Kembel, izlazi Bajramović, morat će ga odmoriti. Možda rizikuje sada da Kembel dođe u poziciju da dobije 4 prekršaja, pored njega je Ninković. Sertović. Prevario je sada Mildragovića.
Dobra odbrana Leotara. A Linković pravi na 3 sekunde do kraja prekršaj, možda malo i nepotrebno, možda je malo isprovociran bio, ali lopta za goste. Aržić je u igru. Medragović izlazi, ulazi Aržić, za sada 8 poena, Leotaru je samo Milanović, dvocifren sa 12. Gosti imaju novo vrijeme za napad, 14 sekundi. Obična ekipa, uglavnom sada Čavak. Dobra odbrana Leotara, dobra odbrana Leotara. Milanović ide lopta na Košanina. Šakotić u korneru. Pa Ninković. Dobro njih vidio sarađuju, ide Šakotić sa dosta osjećaja, ali ne baš najpreciznije, pa će gosti ponovo u napad. Lijepo je to mekano iznio, ali nije pogodio. Sada za 3 poena pokušavaju gosti. Milanović je posljednji igrao loptu. Uć Anđušića izać, mislim Šakotić, tako je. Ponovo je Leotar na plus 13, sigurno je to prednost za Trebinjca, ali nekako čini za Leotar ima te poene i ima u rukama i mnogo veću prednost protiv gostiju Sertović. Sada je namamio bukvalno Aržića naprijed prekršaj i sada će Sertović na liniju slobodnih bacanja. 5 poena je ubacio u dosadašnje tog utakmice, mislim da čak nije nimalo odmarao. Sertović promašuje prvo bacanje. Sertović, 5 poena za sada. Šut ga baš i ne služi, 1-4. Novo slobodno bacanje. Ovaj put je precizniji, Sertović, 6 njegov poen. Alkić je kod gostiju najefikasniji sa 11 poena, kod Leotara 12, Milanović napad za Trebinjce, Aržić. Ponovo je plus 12, traži blok ovdje. Aržić od Ninkovića, da vidimo Košanina. Dribling za leđa, uvijek atraktivan. Dobro je uradio sve Košanina, ali nije baš najskoncentrisaniji bio Ninković, tako da se lopta ponovo posjed gostiju. Kod Leotara nemaju minutažu ni Milović, Aleksić i Nikola Đurasović, a kod gostiju, kao što rekao, Imanović i Ugarak. Dobra asistencija prema Sertoviću, sada malo nepažnje i nekoncentracije odbrane Leotara. 54-44, Bojanić u igru. Ali prolazi ovo vrijeme napada Leotara bez akcije, bez realizacije. Anđušić, Milanović, sada je izgubio poziciju za šut, ovo već nije izgrađeno, ali je precizan. Milanović, 14. poen. Gosti u napadu. Sertović, uvijek prisutni, uvijek ima tu loptu u rukama, kod njega je uvijek sada će biti lopta za ekipu Leotara. Nije, čini mi se, sudija Asmir Kajan bio baš najsigurniji kome je ta lopta, ali kada je konsultovao se sa Jurkovićem, bilo je jasno da je za Leotar, izašao je Milanović, ušao u igru Vuk Bojanić, 2:53 do kraja četvrtine. Leotar je na plus 12 i lopta za Trebinjskog premijer ligaša. Dobro sad devarkiranje Košarina. Mislim da će ova utakmica, ako se nastavi biti ona iz ranga, da se što prije zaboraviti, samo pobjednik pamtiti. Košanin sada fauliran je od strane, da vidimo koga. Ko će podići ruku? Igrač sa brojem 10. Ne. Mislim da igraš sa brojem 10, Čavak, ali kažu Bajramović,
No, dobro, nije važno, treći prekršaj Baramovića. Košanin. I on je dvocifren, 10 poena. Jasno je da Leotar traži pobjedu u ovom meču da bi ostao u igri za play-off, što je cilj ekipe iz Trebinja. Opet Košanin i opet 11. poen. Vrlo dobar u ovom meču, Nedeljko Košanin. Dobra, sada igra gostiju. Zivic, ne može, ne smije na Ninkovića. Beramović, ide lopta do Sertovića. Ernan Sertović, dobro odbrano Leotara sada, Sertović se zadiže za 3 poena, neće pogoditi, hvata to Andjušić, novi napad za Leotar. Trebinj su na plus 14 na 2 minuta i 17 sekundi do kraja četvrtine, da vidimo Andjušića, Ninković. Adžić, umalo da izgubi lop. Aj joj, sve je lijepo radio, ali promašio, nažalost. I on je vidno iznerviran, ali važno je da je uhvatio. Pa možda i to i bolje, Bajramović, ponajbolji kod gostiju je došao do četvrtog prekršaja, a na liniju slobodnih bacanja će Vuk Vojanić. Ubacio je do sada 1 trojku. Da vidimo sada. Ne, ne, nije precizan. Nije davno ušao u igru, a ni slobodna bacanja mu baš nisu najjača strana. Da vidimo može li drugo bacanje pogoditi. Može, 4 poen Vojanića. 59-44. Leotar na plus 15. Lijepo je sve uradio Savak, ali Ninković dobar u skoku, sjajan Ninković, odmah aplauz dobija. U padu je došao od lopte Košanin, sad suza 2 poena. Malo se osjetila gorčina u mom glasu, imao je samog u izvjesnoj situaciji Ninkovića, Košanin se odlučio da sam završi akciju, sada Sertović pokuša da dođe u posjed lopte i došao je u poziciju da asistira prema Čavaku. Čavak kao da je hvatao ribu, a ne loptu, izmigoljila se iz ruka njegovih. Na minuti 22 do kraja treće četvrtine, Leotar ima 59-44. Plus 15 da je ekipa Leotara. Andjušić, Ninković. Evo ponovo Andjušića. Košanin. 5 sekundi u kraja napada. Da, da, greško vođenje lopte. Tako je, tako je. Ispravna odluka sudije Marija Šutala. Minut i 2 sekunde do kraja. Treće četvrtine, naravno. Čavak. On sada organizuje napad, gostiju. Sertović, pa Čavak. Traže Sertovića gosti. Pored njega je Adžić, dobro ga čuva. Opet isprovocirao prekršaj Sertović od strane Adžića. A ovo će biti Adžiću, mislim, 3. prekršaj. Da vidimo šta kažu. Tako je, zapisničkim stolom. Potvrdile su moje razmišljanje, Adžić, 3. prekršaj. Izaće iz igre upravo Adžić, ne, Andjušić. Tačnije je Košanin, a na parketu je Šakutić. 59-44, prilika za goste da nakon dužeg vremena poentiraju. A to će pokušati Nedenar Eman Šertović. Opet prvi put promašuje. Mada ima dosta poena u svojim rukama, vidi se da je skorer.
Drugi put uspješan. 60-45. Leotar ima i dalje plus 15. Šakotić. Andjušić do kraja napada 6 sekundi. Ninković će sam pokušati, nije pogodio, tu je Bojanić, ali nije ni on došao u posjed lopte. Vidjelo se odmah da ovaj napad Leotara nema ideju. Cetović lijepo. Pravi prekušaj Bojanić, a na liniju slobodnih bacanja će najefikasniji kod gostiju Dino Alkić, kapitan ekipe. Bojanić pravi treći prekušaj. Da vidimo Dina Alkića, šta će on iz ove pozicije, da li da poveća svoj koš geterski učinak i Leotar ostavi na, da kažem, solidnih i dalje 13. Tu je ta prednost od 10 do 15 poena koja se kreće. Čudna linija šuta, ali što je najvažnije, precizna. Dino Alkić, 12. poen. Skoro pa pravolinijski je šutirao, da vidimo da li je to slučajno ili je takav njegov stil. Dino Alkić. Pa dobro, skoro pa da jeste. Andjušić za 3 poena, dobra pozicija, ali promašaj, 59-47. Počinje posljednja četvrtina utakmice Leotar. Promo ima Leotar 59-47, ali dešava se ono u ovoj četvrtini što sam prilike rekao, a to je da jedna i druga ekipa su odigrala veoma loš napad, skoro pa neraspoložen, i evo sada u prilici gostiju da smanje rezultat. Malo Arbić da prekine napad, 6 sekundi do kraja napada. Gostiju, Cetović, lijep dribling pored Arbića, opet traži tu kontakte i da ih provocira prekršaj. Nisu uspjeli gosti, sada ide Adžić sami za 3 poena, Šakotić njegova pozicija i Šakotić ubacuje njegov 10. poen. Druga njegova trojka, 10. poen. Sada je Leotar ponovno na plus 15. Kalić. Kako je samo dobro, Ninković ispati ovo, ide Adžić i vrlo brzo Leotar ponovo ubacuje od 10. poen i traži Džihan timeout.
9 minuta do kraja ove utakmice u kojoj Leotard sigurno plovi ka novoj pobjedi u šampionatu. Ima tu, dakle, prednost od sada već 17 poena, vrlo sigurno djeluje ovim trenucima, pa i brzih 5 poena za manje od minut, uz neprimljeni jedan poen sa druge strane. To je nagovještaj da Leotard sada želi da sve stvari riješi ovom meču. A gosti opterećeni zaista ličnim greškama, ne mogu agresivni odbrani da odigraju. Sada dobro, Šakotić zatvara tamo Zirica, ide kontra Trebinjaca, Šakotić prema Anđušiću, Anđušić ubacuje sedmi poen. I Leotard je na tragu najubedljivije pobjede u šampionatu, 66-67. Adžić ponovo pravi prekršaj, njegov četvrti. To je, mislim, četvrti prekršaj na Kembelu. Kalić. Diše za tri poena, čista mu je pozicija i Kalić ubacuje sedmi poen. Evo dobro, bila je čista pozicija za šut za tri poena, malo Leotard odbrani bio, da kažemo, spori. Kalić je to iskoristio, naravno, neće to poremetiti igru Leotara, niti trenutno, da kažemo, situaciju. A sada Šakotić pogađa uz prekršaj, to je njegov 12. poen, polako dolazi. Bajramović je zbog 5 prekršaja van igre, ušao je i vratio se tačni igrač sa brojem 22, to je Emad Nezirić. Šakotić ubacuje 13. poen. Dejan Šakotić polako dolazi do svojih brojki u ovom meču, uvijek ima i dosta asistencija i poena, nekih 15, što je zaista više nego što je ručak. Kembel za 3 poena. Adžić je brži od zraka, od svjetlosti. Ninković čeka sada se napad. Polako organizuje, vrlo je brz, zaista vrlo brz mladi Adžić. Ide lopta na Bojanica, sam je za 3 poena. Ha, divno, Adžić, pa to je o tome pričam. 12. poen, voli kako igra ovaj dečko. Skočan, brz, uvijek i kod lopte, ali ima taj pojavić u problem s prekršajima. Sve je to u žaru igre. Leotard na plus 21, 71, 50. Sertović. Za 3 poena pokušava, promašuje. Dino Alkić, 13 poena za sada, ostao je na toj poziciji, 6.50 do kraja. Ninković, pa Šakotić, hoće li ovo završiti šutem za 3 poena, ne znamo, ali je Šakotić imao autoput do koša, očišćen. Anđušić pravi prekršaj, a sve to je omogućio dobrom kretnjom Ninković, a boga mi svojim, da kažem, lukavstvom i košarkaškom inteligencijom. Kembel Bajramović. Ti igrači su nosioci igre pod košem, bili za ekipu iz Donjeg Kvakufa, ali nije jednostavno moglo protiv čvrstih Trebinjaca, a sada sve lijepo radio Amin Kalić. 9. poen, to će on vjerovatno do dvocifrenog učinka u ovom meču. Šakotić, koji je došao, trenutno je najefikasniji Leotard. Za 3 poena, Šakotić. Kao na strelištu. 24 poena razlike za Leotard, 76-52. Evo sada Kalića, hvata to Šakotić. Ne žuri u kontru. Lijepo do Adžić, Adžić do Bojanice, sada baš neće moći. Šakotić. Sjajno Šakotić, sjajno Šakotić prema Bojanicu, 7. poen. Morate poštovati igru koju pokazuje Dejan Šakotić. Dao je dosta poena, ali je pokazao da nije mu u prvom planu njegov koš geteški učinak. Kako kažu košarkaški treneri,
kada jedan igrač daje poene, jedan se raduje, kada asistira dva se raduju, pa kod Dejana Šakotica se dva raduju i on i ovaj put Vuk Vojanić 78-52-26 poena. Adžić sam na šutu, nije ta lopta prošla. Išla je po vruću, sada dobar dribling. Gostić za košarkaša, mi se je to bio Srtović. Evo Srtović opet za 3 poena, sam je ostao, promašio igrač Gostić sa brojem 33, Hadži Selimović. I polako utakmica ulazi u mirnu vodu, mirnu luku. Leotar ima visoku prednost, 26 poena. Mislim, evo sada dobra asistencija prema Šakotiću. I rješava to rutinski Šakotić, 20 poen. I to je ono, kada Šakotić igra, igra. Na sponovi direktnom prenosu 4 minuta i 25 sekundi do kraja utakmice. Leotar ima plus 28 poena, seo je ekipu iz Donjeg Fakufa na svega 52 poena. I evo 5 minuta, 5 poena su gosti dali svega za ovih skoro pa 6 minuta. Dakle, Leotar je došao do tog ritma, mislim da može još mnogo više Leotar od ovoga što je prikazao, ali vidjet ćemo u sljedećim mjesecima. U Trebinje se doći jedna Bosna, je to je pravi ispit za Trebinjce. Tada Bojanić je uzeo tu loptu, ide Šakotić napad. Kažem, to će biti pravi ispit za Trebinjce, ukoliko sa Bosnom odigrao jedan dobar meč, to će biti zaista uz eventualnu pobjedu garant da Leotar može i u play-offu, dosta toga lijepog. Naučili 22. poen. Dejana Šakotića, malo ćemo se osvrnuti sada i na raspored Leotara do kraja ovog šampionata, ovog regularnog dijela šampionata, da vidimo šta se sve može očekivati od izabranika Marka Ičelića i kako će, da kažemo, realno šanse u dijelu sa dobro posloženim ekipama u BH Telekom, u BH Premier League. Sada su gosti igrali napad predugo, nisu uspjeli da dođu do poena, obranio se još jednom Leotar i drži goste. Dakle, na tih 5 poena ušao u igru i Milović, mladi košarkaš, imao je više priliku ranije da se dokaže sa težim protivnicima. Sada ga Ičević ubacio u igru, da vidimo koliko i kako može ovaj mladi košarkaš koji je imao dobrih partija za ekipu Leotara. Sada je Alkić napravio prekršaj, to je njegov četiri prekršaj, gosti su, to je stara istina, dobro opterećeni prekršajima. Sada je ovo je bilo igranje nogom koliko se meni čini, ali dobro. Alkić, Milović pravi prekršaj, ajde malo prošetamo do kraja šampionata. Leotar u 20. kolu gostuje kod ekipe Slobode u Tuzli, koja je jedan jak protivnik, pa dolazi Bosna. Nakon toga Leotar ide u Posušje i tu je kraj šampionata što se tiče ove, da kažem, ligaškog dijela takmičenja. Vidjet ćemo šta može Leotar. Sada je pokušao i pogodio Dino Alkić, 14. poen.
82-53, 29 poena za Lepar. Kažem, bit će ovo po svojoj prilici najubedljivija pobjeda Trebinjaca, auto se mašuje. Vrlo mlada petorka Leotara, Milović, Adžić, tu je Bojanić, uz dva iskusnija Šakotića i Ninković, Adžić je promašio još uz 3 poena, drži se još ta razlika 29. Evo Adžić, uhvatio Lopović da se ovo završiti zakucavanjem i Adžić ubacuje 14. poen, zapucao je. Vrlo brz, kaže, vrlo brz, startan, elastičan. 31 poen prednost za Leotar, 84-53, 2 minuta i 10 sekundi do kraja. Čavak, Babajramović, ide lopta na Kalića, spušta na lopta tamo, ali odmah Ninković brzo reaguje, Alkića sprečava. Gosti do kraja napada imaju, čini se, 3 sekunde, evo Kembela u igri. Alkić. Kembel je tu sada vidi. On će ovamo na Ninkovića, vrlo visok momak. Mislim da ima preko 20, a sada dobro ste prikrao i ubacio poene. Hadži Selimović, 7 poen. Milović. Ninković, neće za 3 poena. Pomislio sam trenutak da se namješta za šut. Gleda asistenciju, ovo će biti asistencija, vidio sam ja, opa, opa. Da bi trebalo malo da zaustavio studiju igru, čini se da se dobro udario igrač gostiju Bajramović. Udario se dobro ovdje u ograd. I tako se to dešava kad je utakmica dobija sada aplauz od trebinjske publike. Kada ovako utakmica uđe u mirni ton, kada igrači i polako igraju onako da završe svoj posao. Igračan gosti, vi ste to nadam se u redu. E takve situacije kada ono kažu sve je gotovo, idemo lagano, sada se pogleda najčešće. Bajramović je ustao, pridigao se, dobio aplauz trebinske publike, fair i korektna partija, zaista je bilo prava šteta. I da je najgora partija s nekog povrede, pogotovo ovakva jedna, koja je zaista fair i korektna. Partija u kojoj nije bilo, ama baš ni jedan grublji start. Sada dobro odigrali gosti, ubacio poene Hadži Selimović, 9. svoj poen. Minut 20 do kraja, 54-57. Milović vodi napad ekipe Leotara. Ninković hoće za 3, mora ovo Đorđe da pogodi, tako je. 5 njegov pojena, ja vidio sam da se odavno namještao ovaj šut za 3 pojena i evo ga sada. Nema šta. Kako se kažu, centar sa srcem playmakera, tako bi ga mogu nazvati. Sada atraktivan potez za Sertovića prema Kembelu, ali nije računao da i Ninković ima tu šta da kaže. 53 sekunde do kraja, Leotar ostvaruje najubjedljiviju pobjedu. Sada jedan mlad igrač, Ugarak, je zamijenio Sertovića. Evo Kembela, promašuje, ide Milović, pored njega je Ugarak, brži je mnogo Milović od njega. Sada pravi prekršaj, izlazi iz igre, mislim Hadži Selimović, neće. I ostaje još kod gostiju da uđe, a ne vjerujem da će, Eldin Imamović, on je čini mi se još mlađi. A možda ga i ubaci malo, Džihan. Ja zaista volim kad vidim da mladi igrači makar malo opuste, da kažemo, parket i barut premijer ligaških mečeva. Milović. Sad će on jedan na jedan to da radi Suga Kuk, kako ga je prevario. Ali je tu bio i Kembel. Alonzo Morning Kembel. Za 3 poena Bojanić promašuje, hvata Šakotić, sjajni Šakotić. I pravi prekršaj Kembel, njegov 4. faul. Dobra partija ovim trenutcima Leotara, ali opet Šakotić odigra to
muški, junački, inteligentno, došao je do 22 poena. I opet ono kažem, dva igrača se raduju kada je dobra asistencija. 24 sekunde do kraja utakmice. Ima se gost pravo na još jedan napad. Leotar vjerovatno će sada ubacuje Bojanić 8. poen. Posađat ću se sa zvaničnim spikerom, kod mene 8. poen, kod njega 7. Šalimo se naravno i evo novo poena za Bojanića. I ušao je ovaj dječak o kome sam govorio, samo trenutak, mama neka uđe, izlazi iz igre Čavak, a na terenu je Eldin Imamović. Pa ja mislim da nema 15 godina, 16 eventualno, evo toga dječaka. Ugarak pa Imamović, ajde probaj, probaj, pušta ga Šakoti za 3 poena i pogađa. Upisao se, vjeruje jednog dana kada napravi lijepu karijeru Eldin Imamović, ostao se mu u pamćenju da je pogodio ovo u vezu sa Leotarom trojku, vidite kao ga pozdravio navijači igrač Leotara, čestitke, pa ovo je lijepo vidjeti na košarkaškim terenima.